Onoga ako pomogne nemoćnom ili mu otkloni neku nevolju, Allah će uzeti u svoju zaštitu onoga dana, kad neće biti druge zaštite osim njegove. Ko siromahu dužniku produži rok vraćanja duga, imaće nagradu kao da je za svaki odloženi dan u visini tog duga podijelio sadaku. Ko dođe do kakvog nimeta, neka Allahu zahvali. Kome se nafaka uskrati, neka od Allaha traži oprosta. Koga žalost zadesi, neka kaže la havle vela kuvete illa billah. Koje pomoći. Kome Allah udijelio kakvu blagodat i želi njenu trajnost, neka što češće izgovara riječi la havle vela kuvete illa billah. Ko zanoći čist sa abdestom i te noći umre, umrijeće kao šehid. Ko zamrkne umoran, radeći pošteno i s halalom, zarađujući svoju opskrbu, zamrknuo je oprošten od grijeha. Ko proda kožu od svoga kurbana, pa novac zadrži za sebe, kao da nije ni zaklao kurban. Onaj koji proda robu pod mahanom, ne ukazavši kupcu na nju, trajno će trpjeti Allahovu srdžbu i biti proklinjan od melika. Ko proda kuću, pa novac ne upotrijebi u slične svrhe, neće imati blagoslova u tom poslu. Ko bez ikakve nužde proda kakvu nekretninu ili kuću, Allah će dati da mu propadne dobit od prodate nekretnine. Ko vam se obrati prije nego što nazove selam, nemojte mu odgovoriti. U dobra djela se ubraja i to da održavaš veze i poštuješ prijatelje svoga oca. Ko bude dobro činio svojim roditeljima i pokoran im bio, blago njemu, Allah će mu život produžiti. Ko sagradi džamiju, makar tako malehnu kao što je čapljino gnijezdo za njena jaja, Allah će mu u džennetu sazidati kuću. Onome ko sagradi džamiju u ime Allaha Đelešanuhu, Allah će sagraditi istu takvu u džennetu. Ko slijedi dženazu i tri puta je ponese, izvršio je svoju obavezu prema umrlom. Onome ko se liječi haramu, Allah kroz to neće dati lijeka, niti poboljšanje zdravlja. Ko izvrši samoubistvo, bacivši se sa stijene, ući će u džehennem i tamo će za sva vremena padati u provaliju. Ko popije otrov i tako izvrši samoubistvo, taj će mu otrov stalno biti u rukama, on će ga u džehennemu vječno piti i osjećati njegovu gorčinu. Ko se ubije oružjem, to će mu oružje biti u rukama u džehennemu i stalno će ga zabadati u svoje tijelo. Ko bez opravdana razloga ne klanja zaredom tri džume, bit će upisan među munafike. Ko bez opravdana razloga ne klanja jedan indijski namaz, bezvredna su mu djela, to jest propašće mu se vabi od učinjenih dobrih djela toga dana. Ko izostavi jedan od pet propisanih namaza, Allah će biti srdit na njega na sudnjem danu. Ko na vjersko-tradicionalnom planu imitira neku ljudsku zajednicu, on joj pripada. Na onoga ko sebe bude smatrao velikim i zbog toga bude hodao oholo po zemlji, Allah će biti srdit kad ga susretne na sudnjem danu. Ko se bavi naukom, ali ne u ime Allaha, već radi nekoga ili nečega drugog, neka pripremi za sebe mjesto u džehennemu. Ko se prihvati moga sunneta i tradicije, ući će u džennet. Onome ko ime Allaha bude skroman i ponizan, Allah će podići dostojanstvo na oba dva svijeta. Ko se upušta u raspravu, bez stručne spreme i znanja, bit će u Allahovoj nemilosti sve dok tu raspravu ne napusti. Ko sastavi dva namaza, zakasi s jednim i spoji ga s nastupajućim bez opravdana razloga, prispio je pred vrata velikih grijeha. Onoga ko obavi hađ za svoje roditelje ili za njih oduži dugove, Allah će proživjeti na sudnjem danu među dobrim i odabranim ljudima. Ko obavi hađ i posjeti moj mezar, smatraće se kao da me je živog posjetio. Onaj ko pripovijeda hadis, znajući da je neistinit, ubraja se među one koji na mene lažu.
Znak dobrog i čvrstog islama jednog čovjeka je da se ne miješa u ono što ga se ne tiče. Ko se zakune da nešto neće učiniti, pa kasnije uvidi da mu je bolje da tako postupi, neka učini ono što je bolje i neka izvrši kefaret i jemin. Ko na nas potegne oružje, ne pripada nama, a i onaj ko nam učini kakvu prevaru, ne pripada nama. Ko se plaši bluda, a nije u mogućnosti da stupi u brak, neka posti, jer će mu to biti dobar štit od bluda. Ko zavede tuđu ženu ili robinju, ne pripada našoj zajednici. Ko završi učenje hatme, Kur'ana, izjutra, za njega će se meleki moliti do mraka, a ako završi na večer, meleki će za njega tražiti oprosta do svanuća. Ko otkaže pokornost Allahu i poslaniku, napusti zajednicu i umre, umrije će smrću džahilijetskom. Ko ode od svoje kuće radi obrazovanja, smatra se da je na Allahovom putu, sve dok se s puta ne povrati. Ko poziva na pravi put, imaće nagradu koliko i svi oni koji su ga slijedili, a da im se pritom neće umanjiti ni jedan dio njihove nagrade. A ko poziva na stramputicu, također će imati grijeha koliko i svi oni koji su griješili slijedeći ga, a da se neće umanjiti ni najmanji dio njihova grijeha. Ko bude pozvan na svadbu ili neku drugu svečanost, neka se odazove, ukoliko se na toj svečanosti ne budu kršili vjerski propisi. Ko druge upućuje na dobro, imaće za to nagradu, kao i onaj koji čini dobro. Onoga ako čuva čast svoga brata u njegovoj odsutnosti, Allah će sačuvati od džehennemske vatre. Ko u ime Allaha svome gostu zakolje životinju, ona će mu biti otkup od džehennemske vatre. Ko se sjeti Allaha i iz strahu poštovanja pred njim zemlju orosi svojim suzama, Allah ga na sudnjem danu neće kazniti. Onoga ko izgubi očni vid, a u životu bude dobar i pravedan, Allah će nagraditi nurom na sudnjem danu. Kome vidi u snu, taj kao da me je stvarno vidio, jer šeitan se ne može prikazivati u mom liku. Ko od vas vidi da se radi ono što vjera zabranjuje, neka to spriječi rukom, ako ne mogne rukom, onda jezikom, a ako ne mogne jezikom, onda srcem, a to je najslabiji oblik imana. Od lica onoga ako spriječi da se njegovom bratu okrni ugled, Allah će na sudnjem danu otkloniti vatru. Kome Allah dodijeli dobru ženu, zaista mu je pomogao da sačuva pola vjere. Za drugu polovinu neka se moli za pomoć Allahu. Ko je zadovoljan Allahovom odredbom, Allah će biti zadovoljan s njim. Ko je zadovoljan s malo Allahove nafake, Allah će biti zadovoljan s malo njegovih dobrih dijela. Ko diže ili spušta glavu sa sežde prije imama, taj nema namaza. Ko bespravno nazove mu'mina kafirom, učinio je grijeh kao da ga je i ubio. Ko petkom posjeti mezar svojih roditelja ili jednog od njih pa prouči jasin, bit ćemo oprošteni neki grijesi. Onome ko mene posjeti u Medini, nadajući se zato nagradi od Allaha Želešanohu, ja ću biti svjedok i zagovornik na sudnjem danu. Sa onoga ako čini blud ili pije alkohol, Allah će svući iman kao što čovjek svlači košulju sa svoje glave. Ko ima ružnu narav, kažnjava sam sebe, koga pritisnu brige, obolit će mu tijelo, a ko se prepire sa svijetom, izgubit će ugled i dostojanstvo. Ko prosi bez potrebe, budući da ima onoliko koliko mu je za život potrebno, on time sebi raspiruje džehennemski žar. Onome od koga se nešto zatraži u ime Allaha i on to dadne, upisat će se 70 sevaba. Ko bude upitan za nešto što zna, a uskrati odgovor, bit će na sudnjem danu stegnut obručom od vatre. Onome ko pokrije sramotu bratu muslimanu na ovom svijetu, Allah će pokriti sramotu na sudnjem danu. Ko želi da mu se proširi nafaka i produži život,
neka sa svojom rodbinom održava dobre rodbinske odnose. Koga raduje da osjeti slast vjerovanja, neka voli i poštuje ljude u ime Allaha, a ne radi nekog interesa. Kome pričinjava zadovoljstvo da ga Allah i njegov poslanik zavole, neka uči Kur'an gledajući u mushaf. Ko želi da mu dova bude primljena u nevolji, neka se u blagostanju moli Allahu. Ko želi da živi u miru, neka ustraje u šutnji. Ko želi da bude najjači, neka se na Allaha oslanja. Koga obraduje dobro, a ožalosti zlo, on je mu'min. Ko čuje mu jezina i ponavlja za njim riječi koje on izgovara, imaće nagradu koju ima i mu jezin. Onome ko otkriva tuđe sramote, Allah će otkriti njegove, a onoga ko čini dobra djela iz licemjerja, Allah će razotkriti i poniziti. Ko u namazu posumnja da li je klanjao 3 ili 4 rekata, neka dopuni još jedan rekat, jer je višak bolji od manjka. Ko u islamu doživi starost, to će mu biti svjetlo na sudnjem danu. Ko popije najmanju količinu alkohola, kaznite ga sa 80 udaraca. Ko pije alkoholna pića, doći će žeda na sudnji dan. Ko pije alkoholna pića, svjetlo imana izaći će iz njegova srca. Onome ko pije opojna pića, 40 dana namaz neće biti primljen. Ko vjeruje i svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha, ući će u džennet, to jest, ući će u džennet makar da je prije toga bio kažnjen. Ko posvjedoči krivo i time pomogne da se prisvoji metak drugog muslimana ili izazove prolijevanje krvi, taj je zaslužio džehennemsku kaznu. Onome ko posti po 3 dana od svakog mjeseca, osim Ramazana, računat će se kao da je postio cijelog života. Onome ko iz čvrstog vjerovanja u ime Allaha bude postio Ramazan, bit će oprošteni grijesi koje je prethodno počinio. Ko isposti Ramazan i još 6 dana u mjesecu Ševvalu, bit će nagrađen kao da je cijelog života postio. Onome ko bude strpljiv za vrijeme oskudice u hrani, Allah će dati najljepše mjesto u dženeti Firdevsu. Onoga koga izlazak sunca zatekne na prvom rekatu sabahskog farza, neka dovrši namaz. Ko klanja jaci u džematu, kao da je pola noći proveo u namazu, a ko klanja i sabah u džematu, kao da je cijelu noć klanjao. Onaj ko se za učinjeno dobro zahvali dobročinitelju riječima, Allah te dobrim nagradio, iskazao je svoju dužnu zahvalnost. Onaj koga obavljeni namaz ne usmjeri ka dobročinstvu i ne spriječi ga od ružnih i pokuđenih dijela, nije postigao kod Allaha ništa drugo do udaljavanja od njega. Ko nanese štetu jednom muslimanu, Allah će omogućiti da se i njemu šteta nanese. A onome ko drugima otežava situaciju, Allah će omogućiti da se i njegova situacija pogorša. Ko zakolje kurban prije Bajram namaza, zaklao ga je za sebe, to jest neće mu se primiti kao kurban. A ko zakolje kurban poslije Bajram namaza, u potpunosti izvršio vjerski obred i postupio po sunnetu muslimana. Ko sebi uzme siroće, bilo ono od njegove rodbine ili ne, pa ga odgoji i osposobi za samostalan život, zaslužio je kod Allaha džennet. Onoga ko traži blagodati onoga svijeta na dozvoljen način i u želji da se sačuva od prosjačenja i opskrbi svoju porodicu, te da ukaže milosrđe i svome susjedu, Allah će na sudnjem danu živjeti s licem koje će mu sjati nurom kao pun mjesec. Na onoga pak ko traži blagodati ovoga svijeta na nedozvoljen način, s namjerom da se nadbeno i iz oholosti uzdigne nad ostalim ljudima, Allah će biti gnjevan na sudnjem danu. Ko od Allaha iskreno zatraži da postane šehid, zaradit će šehidsku nagradu, makar i ne poginuo na bojnom polju. Ko traži nauku na Allahovom je putu, sve dok se ne vrati.
Ko posjećuje bolesnika na dženneckom je putu, sve dok se ne vrati iz posjete. Ko odhrani tri kćeri, lijepo ih odgoji i lijepo s njima postupa, zaslužuje nagradu džennet. Onome ko oprosti za ubistvo, ne tražeći odmazdu ili materijalnu naknadu, nagrada će biti džennet. Ko oprosti onome komu je učinio nepravdu u situaciji kada se može osvetiti, Allah će oprostiti onoga dana kada mu bude najteže, to jest na sudnjem danu. Ko objesi zapis, talisman na sebe, dijete ili nešto drugo s nadom da će ga se čuvati od uroka, učinio je širk. Onoga ko objesi na vrat kakvu školjku, amulet da bi ga čuvala, Allah neće zaštititi. Onoga ko objesi hamajlu da bi ga sačuvala od nesreće, Allah neće sačuvati. Onome ko nekoga nauči jedan ajet iz Kur'ana ili dio korisnog znanja, teći će Allahova nagrada do sudnjeg dana. Ko druge nauči šerijetskim propisima, zaslužio je onoliku nagradu koliko dobrih dijela učine ljudi koje je on naučio, a ni njima se neće nimalo umanjiti nagrada za njihova dobra djela. Ko uradi neki posao za koji nema osnove da smo mi to naredili, taj će mu posao biti beskoristan. Onome ko porani zbog odlaska u džamiju i vrati se, Allah će pripremiti mjesto u džennetu za svaki odlazak i povratak. Onome ko okupa umrlog, Allah će pokriti grijehe, a ko umrlog opremi u kefine, Allah će ogrnuti džennetskim sundusom, zlatnom tkaninom. Ko vara moje sljedbenike, ne pripada nama. Onome ko olakša ili otkloni muslimanu kakvu nevolju, Allah će odstraniti njegove nevolje na sudnjem danu, a onome ko pokrije muslimanu kakvu sramotu, Allah će na sudnjem danu pokriti njegove sramote. Ko razbija jedinstvo muslimana, ne pripada našem ummetu. Ko iftarom ugosti postača ili opremi borca na Allahovom putu, imat će nagradu koliko i oni. Ko iftarom ugosti postača, imat će nagradu koliko i onaj što posti, a i postaču se neće ništa umanjiti od njegove nagrade. Ko se bori da bi Allahova riječ bila najuzvišenija, to jest, ko svestrano i samoprijegorno djeluje u duhu te riječi, on je na Allahovom putu. Ko povede slijepca 40 koraka, zaslužio je džennet. Ko prouči poslije zana ovu dovu, Allahu moj, gospodar ovog uzvišenog poziva i nastupajućeg namaza, molimo te, dopusti našim poslaniku Muhammedu alejhisselam da nam bude šefađija na sudnjem danu. Podari ga visokim počastima i proživi na budućem svijetu na visokom položaju, kao što si mu obećao. Ko prouči ovu dovu, zaslužit će moj šefat na sudnjem danu. Ko tumači Kur'an bez potrebnog znanja, neka se pripremi, mjesto mu je u džehennemu. Ko u ibadetu provede noć Lejletul Kadr, nadajući se Allahove nagradi, bit ćemo oprošteni svi raniji grijesi. Onome ko u ibadetu provede bajramske noći, dvije noći uoči dva bajrama, nadajući se nagradi Allahovoj, srce neće umrijeti onoga dana kada druga srca budu umirala od straha na sudnjem danu. Ko poljubi majku među oba oka, to će mu biti zastor od džehennema. Šehid je onaj ko pogine braneći svoju imovinu. Šehid je onaj ko pogine braneći svoj život. Šehid je i onaj ko pogine u borbi braneći vjeru. Šehid je i onaj ko pogine braneći svoju porodicu. Ko ubije inovjerca koji uživa zaštitu islamske države, neće osjetiti džennetskog mirisa. A miris dženneta se širi vrlo daleko, 40 godina udalj. Onome ko ubije vjernika i u tome osjeti zadovoljstvo, kod Allaha neće biti primljeni ni farzovi, niti na file. Ko bludom potvori podanika nemuslimana, bit će bičeva na sudnjem danu vatrenim bićem.
Ko poslije svakog namaza prouči ajetul kjursi, samo ga smrt odvaja od dženneta. Ko redovno svake večeri uči suru El Vakija, bit će spašen od bijede i siromaštva. Ko uči Kur'an, neka od Allaha tim učenjem traži što želi, jer će se uskoro pojaviti takvi ljudi koji će učiti Kur'an i za učenje tražiti nagradu od ljudi. U onoga ko ljudima uči Kur'an za novac i od toga se izdržava, na sudnjem danu na licu neće biti mesa, nego samo kosti. Ko prouči sure Ihlas, kao da je proučio jednu trećinu Kur'ana. Onome ko uči Jasin, tražeći Allahovo zadovoljstvo, bit će oprošteni raniji grijesi, zato učite Jasin, naročito kod osoba na samrti. Ko kida odnose sa svojom rodbinom ili se krivo kune, osjetit će zle posljedice svojih grijeha još prije smrti. Kome budu posljednje riječi na ovom svijetu, la ilahe illallah, ući će u džennet. Ko hoće nešto zakletvom potvrditi, neka se ne kune ničim drugim osim Allahom dželešanuhu. Onoga ko bude pažljiv, blag i nježan, Allah će se čuvati od vatre. Dužniku koji se brine kako će se odužiti, Allah će odrediti čuvara koji će neprestano biti uz njega i čuvati ga. Ko bude pomagao svome bratu, imat će Allahovu pomoć kada god mu zatreba. Ko u svom srcu osjeti ljubav prema nekome od svoje braće, učinio je nepravdu ako mu to i ne saopći. Ko ima mogućnosti da zakolje kurban pa ga ne zakolje, neka se ne približava našoj musalli radi klanjanja bajram namaza. Ko bude imao imetka, neka se to i na djelu vidi. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka ne sjedi za trpezom na kojoj se služe alkoholna pića. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka čini dobro svome susjedu. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka počasti gosta i ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori istinu ili neka šuti. Ko bude učinio nepravdu ili nasilje nekome od svoje braće, neka se s njim izmiri i od njega oprosta zatraži, jer neće biti ni dinara, ni dirhema, nego će se dugovi podmirivati svojim dobrim djelima. Ako ne bude imao dobrih djela, uzet će se grijesi njegovog oštećenog brata, pa će se pridodavati njegovim. Ko odbije da svjedoči kada se pozove, bit će griješan, kao da je krivo svjedočio. Ko mnogo govori, mnogo posrće. Ako mnogo posrće, mnogo griješi. Ako mnogo griješi, džehennemu je bliži od dženneta. Ko na mene hotimično slaže, neke sebi pripremi mjesto u džehennemu. Ko potječe od dobre i plemenite porodice i rodi se i odgoji u čestitoj sredini, njegova će prisutnost u društvu biti ugodna i poželjna. Onome ko savlada svoj gnjev i onda kada je u mogućnosti da ga izlije, Allah će napuniti srce imanom i sigurnošću. Ko nema milosti prema ljudima, ni Allah neće imati milosti prema njemu. Ko se ne stidi ljudi, ne stidi se ni Allaha. Ko tri jutra svakog mjeseca pojede prije jela izvjesnu količinu meda, bit će pošteđen od teške bolesti. Ko izađe pred Allaha na sudnjem danu, ne bude mu druga pripisivao, ući će u džennet. Onaj koga namaz ne odvrati od bestidnih i zabranjenih dijela, neće imati ništa od namaza, osim što će biti udaljen od Allahove milosti. Od onoga ko za vrijeme postane prestane lagati i lažno djelovati, Allah ne traži ni da ostavi jelo i piće. Ko nije zadovoljan Allahovim propisima, niti vjeruje u Allahovo određenje, taj neka sebi traži drugog Boga osim Allaha. Ko se ne brine za opće potrebe muslimana, taj ne pripada njihovoj zajednici. Prema onome ko umre kao notorni alkoholičar, postupit će se kao prema idolopokloniku kada se bude susreo s Allahom.
U pristojnost se ubraja i to da saslušaš svoga brata dogovori, a lijepim ponašanjem se smatra gest da pričekaš prijatelja u šetnji, dok ne zakopča kaiš na običju ili svezi koja mu se prekinula ili razvezala. Onome ko se potrudi da pomogne svome prijatelju u korisnom poslu, završio ga on ili ne, bolje je nego da dva mjeseca provede u itikafu. Ko se druži sa nasilnikom znajući da je nasilnik, izašao je iz islama. Onome ko zabrani vodu ili travu onima kojima je potrebna, Allah će uskratiti svoje dobrote na sudnjem danu. Ko se zavjetuje da će učiniti neko dobro i Allahu ugodno djelo, neka ga učini, a ko se zavjetuje da će nešto zgriješiti, neka odustane od zavjeta. Ko zaboravi da klanja jedan namaz, neka ga klanja naknadno, kad se sjeti, zato nema kefareta, otkupa. Ko zaboravi da posti, pa nešto pojede ili popije, neka nastavi da posti, jer mu post nije pokvaren. Onoga ako pomogne svoga odsutnog brata, Allah će pomoći na ovom i na budućem svijetu. Onome ko pogleda svoga brata s osmijehom i prijateljski, bit će oprošteni grijesi. Onaj ko svom dužniku odloži plaćanje duga ili mu ga oprosti, bit će na sudnjem danu u hladu Allahovog arša. Onome ko vjerniku olakša kakvu ovosvjetsku brigu, Allah dželešanuhu će otkloniti jednu od briga budućeg svijeta. Onome ko siromahu olakša stanje, Allah će olakšati na ovom i na budućem svijetu. Onome ko pokrije sramote jednog muslimana, Allah će pokriti njegove na oba dva svijeta. Allah će pomoći svome robu, sve dok taj rob pomaže svome bratu. Ko krene putem sticanja nauke, Allah će mu zbog toga olakšati put do dženneta. Nikada se grupa ljudi neće sastati u jednoj od Allahovih kuća u namjeri da uče i proučavaju Kur'an, a da se na njih neće spustiti i ne zaštititi ih Allahova milost, i da ih neće okružiti meleki, ili da ih Allah neće pohvaliti među njemu ugodnim melekima, poslanicima i dobrim ljudima. Koga unazade njegova loša djela, ne može ga unaprijediti njegovo porijeklo. Ko zaboravi klanjati neki namaz, neka ga obavi naknadno, kada se prisjeti, jer uzvišeni Allah kaže, obavi namaz radi sjećanja i spominjanja mene. Ko uz Ramazan bude imao hurmi, neka se tim iftari, a ako ne bude imao, neka se iftari vodom, jer je voda čista. Ko bude u mogućnosti, a ne zakolje kurban, nek ne dolazi na Bajram namaz. Onome ko obilnije podmiri potrebe svoje porodice na dan Jevmila Šura, Allah će dati obilnu nafaku za cijelu godinu. Onome ko uzme u ruku posudu s alkoholom u namjeri da ga popije, neće biti primljena dova kod Allaha. Onaj ko odobrava postupak nekoga ko u vjeru uvodi novotarije, pomaže rušenje vjere. Kome se rodi dijete, pa mu prouči jeza na desno, a i kamet na lijevo uho, dijete neće oboljeti od padavice. Kome se povjeri kakav zadatak vezan za nemuslimane, Allah ga neće pogledati, niti udovoljiti njegovim željama, ako ne bude udovoljio potrebama onih nad kojima upravlja. Onome koga Allah uputi u islam i pouči ga razumijevanju Kur'ana, a on se požali na neimaštinu, Allah će odrediti siromaštvo do sudnjeg dana. Kome Allah želi dobro, uputi ga u razumijevanje fikskih šerijetsko-pravnih propisa. Onome ko pomogne siromahu koji u teškom položaju, Allah će pomoći i na ovom i na budućem svijetu. Ko za mene kaže ono što ja nisam rekao, neka se pripremi za džehennem. Ko pomogne svome bratu, i Allah će njemu pomoći kad mu to bude trebalo. Iznenadna smrt je milo za vjernika, a velika nesreća za nevaljalca. Za mujezina se moli sve što čuje njegov glas, a nagrada će mu biti koliko svih onih koji s njim klanjaju. Vjernik je vjerniku brat i neće ga ostaviti, a da ga u svakoj prilici ne posavjetuje.
Čvrst musliman je Allahu draži od slabašnog, iako su obojica u osnovi dobri. Teži za onim što će ti koristiti i od Allaha pomoć traži, a nemoj se pokazati slabićem. Ako te kakva nesreća zadesi, ne reci, da sam uradio ovako, bilo bi tako i tako, nego reci, tako je Allah odredio, jer ono što On hoće, to i čini, riječi da sam i kad bih bio, otvaraju posao šeitanu. Vjernik je s vjernikom povezan kao građevina čiji su elementi jedni s drugima čvrsto spojeni. Vjernik je ogledalo vjerniku. Vjernik je u svakoj prilici koristan. Ako s njim putuješ, bit će ti od koristi. Ako se s njim savjetuješ, naučit će te i uputiti. Ako se s njim udružiš, bit ćeš na dobitku. Ukratko, svaki njegov postupak je koristan. Vatra je vaš neprijatelj, zato čuvajte se. Ljudi se dijele na dvije kategorije, učene i one koji uče. Od ostalih nema kakve koristi. Ljudi su djeca Ademova, a Adem je od zemlje. Allahovi poslanici i vjerovjesnici su izabranici džennetskih stanovnika, šehidi su im vođe, a hafizi su znameniti među njima. U godini kada je sklopljen ugovor na Hudejbiji, klali smo kurbane zajedno sa Aleyhisselamom, i to devu i goveće za 7 osoba, pričao je Džaber, sin Abdullahov. Hurma i drugo drveće su blagoslov za one koji ih gaje, kao i za one koji će ih naslijediti ako budu zahvalni Allahu Dželešanu. Kajanje je tevba, i ko se iskreno od grijeha pokaje kao da ih nije ni činio, to jest, bit će mu oprošteni. Jedan se čovjek za vrijeme Alihi Selama zavjetovao da će zaklati nekoliko deva na mjestu zvanom Buvane. Došao je Alihi Selamu i rekao mu, zavjetovao sam se da ću na Buvani zaklati nekoliko deva. Alihi Selam ga je pitao da li je tu u predislamsko doba bilo kakav kumir. Čovjek odgovori da nije. Zatim ga je Alihi Selam pitao da li je to mjesto bilo namijenjeno za idolopokloničke praznike. A kad mu je odgovoreno da nije, tada Alihi Selam reče, ispuni svoj zavjet, ali znaj da ne treba ispunjavati onaj zavjet koji bi čovjek grijeh počinio, niti onaj koji čovjek nije u mogućnosti izvršiti. Allahova pomoć prati strpljive, poslije neugodnosti slijedi radost, a poslije teškoća dolazi olakšica. Neka Allah nagradi čovjeka koji, kada nešto čuje od nas, doslovno prenese onako kako je čuo, jer mnogi od onih kojima je hadis prenesen imaju bolje razumijevanje od onog koji taj hadis prenosi.